Slav Freestyler, koji je potonuo u novogodišnjoj noći po naredbi Trećeg osnovnog javnog tužilaštva, bit će izvučen iz reke Save. Dato je odobrenje da se splav izvuče iz vode, za ostalo se pita kapetanija, rekli su iz Trećeg osnovnog javnog tužilaštva. Nalog je dat vlasniku splava koji u određenom roku treba da izabere firmu koja će raditi na uklanjanju objekta. Kada odabere firmu, neophodno je da kontaktira Lučku kapetaniju Beograd kako bi izvršili nadzor nad kompletnim uklanjanjem. Inače, menadžeru i direktoru splava DV 46 godina i MR 51 godinu 4. januara je određeno zadržavanje do 30 dana, dok je vlasnik splava ML 51 godinu pušten uz meru. Njih trojica se terete za krivično delo, teško delo protiv opšte sigurnosti. Inače, splav Freestyler počeo da tone svega nekoliko minuta nakon ponoći. Prvi rezultati istrage govore da je u novogodišnjoj noći bilo oko 700 ljudi. Inače, splav ima dozvolu za 220 ljudi.